Na inicijativu članova opštinskog odbora Srpske napredne stranke iz Surčina održana je tribina na kojoj su predstavljeni plan i program Sekretarijata za privredu, u okviru kog funkcioniše Uprava za poljoprivredu, a reč je o konkursu za podsticaj poljoprivredne proizvodnje na teritoriji grada Beograda. Postoje dva odvojena konkursa pod kojima postoje podkategorije za podsticaj poljoprivrede. Jedan konkurs se odnosi na razvoj pčelarstva na teritoriji grada i u okviru tog konkursa mi smo predvideli da svi zainteresovani pčelari početnici mogu da konkurišu za 7 košnica sa pripadajućim ramovima, odnosi se na prazne košnice bez rojeva i na opremu za centrifugiranje meda. Sredstva koja mogu da se dobiju od strane Sekretarijata za privredu su u iznosu 45.000 dinara i to su nepovratna sredstva koje grad donira. Od tih 45.000, 80% finansira grad, a 20% je učešće lica, to je poljoprivrednih gazdinstava koje konkurišu za ta sredstva. Drugi deo konkursa se odnosi na plasteničku proizvodnju, a važno je napomenuti da zainteresovani poljoprivrednici mogu aplicirati samo na jedan od ova dva konkursa. Obaveza onog lica koje dobije na konkursu, znači postojaće konkurs koji će za pčelare će trajati do 15. aprila, a za ratarsku proizvodnju, te za plastenike i za protivgradne mreže do 28. aprila. Svi zainteresovani poljoprivrednici treba konkursnu dokumentaciju da dostave ili poštom ili lično u Sekretarijat za privredu Kraljice Marije 27. Lica koja budu ostvarila pravo na podsticajna sredstva moraju da taj plastenik drže na parceli za koju su i konkurisali u narednih 5 godina, jer će inspekcija gradskog sekretarijata vršiti kontrolu upravo iz razloga da se oprema koju smo subvencionisali, to je sufinansirali, ne može otuđiti ili dati nekim trećim licima u zakup. Osnovni kriterijum za konkurisanje jeste registrovano poljoprivredno gazdinstvo. Znači, ako se ispuni taj uslov, sva ostala dokumentacija može da se prikupi lako, s tim što u ovim podsticajnim sredstvima koje mi dajemo, prednost će imati samohrani roditelji i nezaposlena lica. To je težnja Skupštine grada da u narednom periodu potpomogne ljude koji nemaju posao ili da na neki način da delatnošću koju će obavljati olakšaju ostvarivanje svog kućnog budžeta. Ovoj tribini prisustvovao je veliki broj poljoprivrednika sa teritorije gradske opštine Surčin, a odgovore na sva njihova pitanja u vezi sa podsticajnim programom davali su predstavnici Sekretarijata za privredu.